Bok, ja sam Luka. Danas ćemo govoriti o pametnim televizorima. Koja je razlika između onih običnih i pametnih televizora? Pametni imaju mogućnost povezivanja s internetom. To vam pruža jako puno mogućnosti. Znači možete gledati upravo ono što vam se gleda u tom trenutku. Naravno, jedini uvjet je da imate brzinu interneta veću od 10 megabita po sekundi. Znači 10 megabita, ne 10 megabajta. Znači, ako hoćete da vam dijete zapleše uz neki video s neta ili želite s prijateljima pogledati neki ozbiljan film ili neku utakmicu, prisjetiti se kako smo to nekad mi pobjeđivali, pametni televizor je savršena stvar za vas. Većina TV prijemnika se danas na internet spaja bežično. Što vam je TV prijemnik dalje od rutera, to će vam signal biti slabiji. Ako je udaljenost prevelika, postoji šansa da dođe do zastajkivanja. A to ponekad zna biti vrlo iritantno. Ako se već odlučite na kupnju pametnog televizora, tu će zasigurno biti puno dodatnih pitanja. Ali zato su tu uvijek naši ljubazni i stručni djelatnici. S nama je ovdje danas Nino. Bok, Nino. Bok. Evo, Nino, reci nam kako odabrati koji je najbolji pametni televizor za nas. Pa trenutno se na tržištu nalazi nekoliko vrsta sustava koje proizvođači televizora nude. Neki od njih su WebOS, Tizen i Android sustav. Prednost takvog sustava je u mogućnostima nadogradnje. Dok za razliku od tih proizvođača, neki proizvođači nude sustave koji nemaju mogućnosti nadogradnje. Tu su često stranke zakinute, znači za samu upotrebu kasnije kroz godine tih pametnih televizora. Znači njihov rok trajanja je puno kraći. Ograničen je. Da. A što ako sam već kupio obični televizor, nedavno zadovoljan sam njime, kako mogu od njega napraviti pametni televizor? Postoji način da ga se opametni? Jasno, postoje načini, postoje takozvani TV boksevi koji se koriste u tom slučaju. Tu je važno naglasiti da jedina važna opcija koju morate imati je da vaš televizor ima HDMI ulaz. Ukoliko ste u toj mogućnosti, znači da vam televizor ima HDMI ulaz, sa TV boksovima imate različite isto sustave koje se koriste, to su Androidi, Firefox, Chromecast, sustavi kojima se takvi uređaji postanu pametni. Postanu pametni. Tako je. Ako se još uvijek dvoumite je li pametni televizor upravo za vas, treba napomenuti da se pametni TV može spojiti sa računalom ili sa mobitelom. Možete uploadati fotke, videe, obavljati video pozive, a isto tako možete i igrati igrice.